Poštovani gledaoci ovo je centralni Zenica Info. Iz emisije izdvajamo. Ozvaničen početak izgradnje nove zgrade službe hitne medicinske pomoći u Zenici. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona potvrdila novi saziv kantonalne vlade. Ženska nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u okviru Lige nacija sutra igra meč sa Češkom. Na i svečanosti ozvaničen je početak gradnje nove zgrade službe hitne medicinske pomoći Zenica. Radove su ozvaničili gradonačelnik Fuad Kasumović i direktorica Doma zdravlja Mersija Kasumović. Rok za završetak radova je dvije godine. Tokom obraćanja zvanicama, direktorica Doma zdravlja izrazila je zahvalnost najvećim investitoru gradskoj upravi koja provodi postupak gradnje novog zdravstvenog objekta Također, direktorica Kasumović zahvala se i vladi Zemčko-Dobojskog kantona i vladi federacije koji su također osigurali dio sredstava izgradnjom novog objekta umjesto zgrada starih 80 godina u kojima su bile smještene služba hitne medicinske pomoći, služba za zdravstvenu zaštitu specifičnih i nespecifičnih plučnih oboljenja, posebno prostorija u kojima radi služba za laboratorijsku diagnostiku, napravit će se novi modern zdravstveni objekat koji će omogućiti pacijentima bolje uslove za liječenje, a zdravstvenim radnicima osigurat će se kvalitetni uslovi za pružanje zdravstvenih usluga, kazala između ostalog direktorica Kasumović. Izgradnja novog zdravstvenog objekta u gradu Zenica predstavlja jedan od najvećih projekata ulaganja u zdravstveni sistem u posljednjim decenijama. Koristim ovu priliku da pozovem sve nadležne institucije da nastave sa daljim ulaganjem u zdravstvene objekte koji se moraju obnoviti. Pored ulaganja u prostorne resurse, naši prioriteti su nabavka savremene medicinske opreme i jačanje stručne osnove u ljudskim resursima sa stabilnim sistemom finansiranja javnog zdravlja. Izgradnja nove zgrade hitne pomoći je najveće ulaganje u Bosni i Hercegovini u zdravstvenu zaštitu. Grad Zenica zaslužuje ovako modern kompleks, stavje gradonačelnika Fuada Kasumovića. Ovo je jedan od najvećih projekata u Bosni i Hercegovini ulaganja u zdravstvenu zaštitu. Grad Zenica zaslužuje ovako modern kompleks hitne pomoći gdje će sve biti, na jednom mjestu da građane moraju hodati. Rok izgradnje je dvije godine, grad je obezvijedio sredstva i da ovo završimo i to će biti jedna prelejepa zgrada, ponavljam, da bog da nikad nikom ne trebalo, ali neka imamo najmoderniju hitnu službu u državi. Nakon posljednjeg usvojenog rebalansa budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, po mišljenju našeg sagovornika, Zenica je ponovo kažnjena. Nažalost. Ljudi se prodaju, dvojica zenića na mladi, svijet govori hajde na mladima svijet ostaje. Dvojica zenića na mladi su se prodali SDP-u i Nikšiću, I sada oni imaju bez nas većinu građani Zencije. Hvala vam što se BH inicijativu izabrali. I prvi put sam se izborio na osnovu vaših glasova da grad Zenca nakon 30 godina dobije transfer iz federaciji. Sinoć su ta dvojica ljudi, dvojica momaka, ljudi, već šta su, ne znam. Za mene su više, dok sam ja živ, niko i ništa. A tako bi trebali za većinu građana. Četiri miliona smo imali u budžetu koji je bio i trebali četiri uče i dobiti rebalansu. Znači, iako vlada federacije i Nikšić povećava buđe za 211 miliona, on Zenci uskraćuje 7,5 miliona koji su bili namjenjeni za završuja i bazene, nije to ni problem, završavam i dugove grada, ali je neke načasto i dvojici ljudi. Bez obzira na ovo, kako kaže kažnjavanje, realizacija ovih projekata nije upitna, Novi objekat će biti veličine oko 3320 kvadratnih metara sa okolnim uređenjem koje obuhvata 4200 kvadratnih metara za Zenica Info Nedžadlivo. Na današnjoj sjednici skupštine Zeničko-dobojskog kantona potvrđena je nova vlada Zeničko-dobojskog kantona na čijem čelu će biti Nezir Pivić na prijedlog stranke SDA. Polaganjem zakletve danas je nova vlada Zeničko-Dobojskog kantona izvanično preuzela svoju dužnost, a većinu u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona u narednom periodu činiće SDA sa koalicijonim partnerima iz stranaka DF-a, SBB-a, NES-a i četiri samostalna zastupnika. Glasovima 20 zastupnika za, 4 protiv i 5 suzržanih imenovani su pored premijera Nezira Pivića i 10 ministara, među kojima su Mirza Mušija, Emir Bračo, Nebojša Nikolić, Jasmin Čajić, Adnan Šabani, Aida Salčinović i Antonio Šimunović. Članovi novi vladi ostaju i ministri iz bivšijeg saziva Đenana Čišija, Adnan Sirovica te Samir Šibonić. A u svom ekspozeu premijer Pivić danas je najavio da će rad nove vlade Zeničko-Dobojskog kantona biti baziran prije svega na vladavini prava, najavivši fokus na kapitalne projekte i potpunu reformu obrazovnog sistema u Zeničko-Dobojskom kantonu. Taj jedan kraći ekspoze koji sam ovdje iznio će biti razrađen kroz program rada buduće vlade Zemljičko-Dobojskog kantona, ali to će prije svega biti stabilnost, znači što je vrlo važno za, jedan, za, jednu, za jednu lokalnu zajednicu kao što je Zemljičko-Dobojski kanton, sigurnost, ali i razvoj. Znači nećemo ostati na tome da imamo samo jedan stabilizirajući odnos u smislu funkcionisanja svih ustanova unutar javnih preduzeća i drugokopno i uprave u funkcionisanju, nego jednostavno ćemo ići korak dalje da pravimo određene iskorake u svim segmentima. Prilikom rasprave na današnjoj sjednici Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, sada već opozicija, imala je dosta zamjerki na imenovanje nove vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Najglasniji danas tokom rasprave zbog nepoštivanja nacionalnog ključa, kako je rekao, bio je HDZ-ov Ivica Penić. Nakon čijeg izlaganja su HDZ-ovi zastupnici i ministri iz bivšeg saziva vlade Zeničko-Dobojskog kantona demonstrativno napustili sjednicu. Ovo što danas imamo, ovo je neprihvatljivo da ne kažem neustavno, da ne kažem nelegitimno, da ne kažem nepošteno i neodgovorno. Protiv nove vlade danas su bili zastupnici BH i KF-a i naše stranke. Dovoljan razlog da je prethodna premijerka bila znači naš kandidat, naš prijedlog, Amre Mehmedić i smatramo da je ona izuzetno dobro radila u ovom proteklom periodu i smatramo da je Svakako ne trebamo podržati vladu gdje ona nije premijerka. Dosta je polemike danas u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona i zazvalo pitanje poštivanja nacionalnog ključa prilikom imenovanja nove vlade. Zastupnici SDA kažu ispoštovane su sve zakonske procedure, dok SDP zamjera kršenju poslovnika, ali i ustava Bosne i Hercegovine. Predloženi sastav vlade Zeničko-Dobojskog kantona, ne odražava nacionalnu strukturu stanovništva prema popisu iz 1991. godine, te se ne pridržava odredaba Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, Ustava Zenčko-Dobojskog kantona i Zakona o vladi Zenčko-Dobojskog kantona. Što se tiče samog saziva nacionalne strukture evo, buduće vlade, sad se vraća ono što smo mi ukazivali na donošenje novog zakona o vladi. I kada smo ukazivali ovdje da se ne ide u te procedure zbog ove današnje situacije, bili smo preglasani i tada niko nije spominjao da su narušena prava bošnjaka. Polaganjem zakljetvi od danas je nova vlada Zeničko-Dobojskog kantona izvanično preuzela svoju dužnost u ovome kantonu, a većinu u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona u narednom periodu činit će SDA sa koalicijonim partnerima iz stranaka DF, SB, BNS i četiri samostalna zastupnika. Za Zenica Info, Mirnesa Horem. U nastavku pogledajte i blok ostalih aktualnosti. Uprava javnog preduzeća elektroprivreda Bosne i Hercegovine tokom dana će odobriti sredstva za isplatu plaća te usvojiti novu sistematizaciju radnih mjesta u rudniku Mrkoguglja-Zenica, najavio je prijecjednik sindikata Elvedin Avdić. Odluke bi najavljuje trebao potvrditi i nadzorni odbor elektroprivrede BiH koji će zasjedati sutra ili početkom naredne sedmice. Nadamo se da će sve biti gotovo do početka sedmice, nakon čega bismo mogli obnoviti proizvodnju, jer radnici ne žele početi s radom dok ne budu isplaćene plaće za august i septembar. Što se tiče sistematizacije, bit će potrebno osigurati sredstva za uvezivanje staža i isplatu stimulativnih otpremnina za 162 radnika od ukupno 798, koliko ih trenutno imamo zaposlenih, kazao je Avdić. U gradskoj upravi Zenica održani radni sastanak na kojem su gradonačelniku Fuaduka Kasumoviću predstavnici USAID-ovog projekta pomoći lokalnoj upravi prezentirali dosad realizovane aktivnosti. U proteklom periodu provedeno je sveobuhvatno istraživanje o zadovoljstvu građana Zenice javnim uslugama, pripremljen akcijonni plan za unapređenje dvije odebrane usluge, paket tehničke podrške kreira na osnovu procjene organizacijskih funkcionalnih kapaciteta te nacrt komunikacijske strategije. Sve aktivnosti su realizovane u okviru projektnog cilja usmjerenog na jačanje kapaciteta partnerskih jedinica lokalne samouprave za pružanje transparentnih, odgovornih i kvalitetnih usluga javnog sektora, građanima i poslovnim subjektima. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike saopćilo je da je zakonom o računanju vremena propisano da ljetno računanje vremena završava posljednje nedjelje u oktobru, tako što će se pomjeranjem za 60 minuta unazad vrijeme u 3 sata računati kao 2 sata. U skladu s tim, ljetno računanje vremena završava u nedjelju 29. oktobra ove godine pomjeranjem za 1 sat unazad, na način da će se vrijeme u 3 sata računati kao 2 sata. Saopćeno je iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike prenosi Ured vlade Federacije Bosne i Hercegovine za odnose s javnošću. Danas je u zgradi Islamsko-pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici održana panel diskusija na temu Islamska vjeronauka pred izazovima savremeno. Uvažene gošće i gosti, panelisti sa Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici, Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Muftistva Zenčkog i Pedagoškog zavoda Zenčko-Doborskog kantona su govorili o stanju i perspektivama predmeta islamska vjeronauka, o njenoj genezi, o njenom inkluzivnom aspektu, o izazovima sa kojima se predmet islamske vjeronauke susretao u prošlosti, ali i gdje se vjeronauka nalazi u sadašnjem trenutku u obrazovnom sistemu u Bosni i Hercegovini. Ali od tog ranog perioda do danas, islamska vjeronauka sazrila je u jedan ozbiljan predmet na kojeg se ozbiljno računa u nastavno odgojnom procesu i dakle jedan od do, značajnih koji su institucija, ustanova koje su do tome je Islamski prežavni fakultet koji ne samo producira nove kadrove za islamsku vjeronauku nego i permanentno propituje kritički valorizira dosege islamske vjeronauke, dakle, retrospektivno i prospektivno, na način analize šta se do sad uradilo, kakvi su dosezi i analize onoga kojim smjerom treba da vjeronauka islamska ide i da se općento naš nastavno obrazovni proces. U tom pogledu naravno izazov su mnogobrojni, teško ih je e, valorizirati u jednom e, kraćem formatu, ali ono što jeste važno i što su, jesu nalazi današnjeg e, današnje panel diskusije jeste činjenica da islamska vjeronauka e, iznimno pozitivno e, doprinosi mentalnom zdravlju, doprinosi smanjenju socijalne distancije među osobama, među učenicima i tako dalje. I svi ti nalazi posvjedočuju da islamska nauka ima svoje puno utemeljenje, puno zasnovanost. U vremenu u kojem je svjedočimo jednoj krizi morala, i evo sa svim aktuelnim dešavanjima koja su oko nas. Mi smo svjesni te činjenice i evo nastojimo da osnažimo tu odgojnu dimenziju u odgojno obrazovnom sistemu i veliki, velike nade polažemo kroz nastavu islamske vjeronauke da ćemo uspjeti odgovoriti na potrebe mladih ljudi i društva općento za razvoje moralnosti i odgoja prije svega u našem odgojno obrazovnom sistemu. Moderator današnje panel diskusije je bio profesor dr. Izet Pehlić za Zenica Info Taib Bajramović Ženska nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra 27. oktobra u trening centru u Zenici u okviru UEFA Lige Nacija odigraću utakmicu protiv selekcije Češke. Ti povodom danas je održana preskonferencija na kojoj su se medijima obratile selektorka Samira Hurem i igračice Milena Nikolić i Marija Aleksić. Kako je naglasla na današnjoj preskonferenciji selektorica Samira Hurem, selekcija Češke je veoma ozbiljna reprezentacija. Oni svoj nacionalni tim grade prema njemačkom sistemu. Tim je sastavljeno od igračica koje dugo igraju za i dobro se poznaju nastupaju za velike klubove imaju dobru organizaciju igre i nalaze se na prvom mjestu Ukoliko moje igračice ovaj, odigraju utakmicu sa Češkom na isti način, kao što smo igrali sa slovinkama, to znači da smo bili jako dobro organizovani. Bili smo, ovaj, naš plan igre se vidio šta smo htjeli sa slovinkama, uspjeli smo, imali smo veliku želju i naboj za pobjedom. I zato mi je žao što smo mogli pobjediti, a nezretan taj crveni karton Je se desio i zbog toga smo imali jedan put. Tako da sutra nas očekuje jedna zahtjevna utepnica, ali mi smo spremni da odigramo. Stručni štab naše ženske reprezentacije za sutrašnji meč zbog žutih katora ne može računati na Gloriju Slišković i Enu Šabanagić. Zerina Piskić je imala problema sa virozom, ali u trenažnom procesu i bit će spremna za meč. Golmanica Nikolina Todorić je povrijeđena, umjesto nje pozvana je Amila Delić iz Slobode koja je to prvi poziv u nacionalni tim ako budemo mi e, držali svoju igru, igrali svoju igru kao protiv Slovenije, mislim da u toj utakmici smo pokazali koliko jako možemo biti opasni prema naprijed. Naravno što je žal za neiskoristjenim šansama koje smo e, u toku prvog poluvremena jako dosta šansi stvorili, da ih nismo iskoristili, zato nadamo se da će ta realizacija u ovoj utakmici i u narednoj biti mnogo bolja nego protiv Slovenije. Marija Aleksić je također optimista pred sutašnji meč sa Češkom. Hoću e, to kažem da se mi fokusiramo na nas, želimo da ponovimo one dobre stvari što smo radili protiv Slovenije i da poboljšamo one što smo radili manje dobro. Sad fokus je bio na tome prethodnih dana, jako dobro smo se spremili. Cijela analiza protivnika od strane stručnog štaba i prezentacije nama je stvarno bila na visokom nivou. Znamo šta nas čeka, znamo kako da uđemo u tu utakmicu, kao i do sad na svakoj utakmicu koju smo igrali daćemo sve od sebe sigurno ćemo i neki motiv dodatni izvući iz rukava, iako je sam ovaj grb ovaj dovoljan motiv. Utakmica Bosne i Hercegovina Češka igra se sutra 27. oktobra u 14 sati i 30 minuta u Zeničkom trening kampu. Ulaz za gledaoce slobodan. U košarkaškom klubu Džamper zadovoljni su do sadašnjim učinkom u prvenstvu Bosne i Hercegovine za žene. Žive tako htio da na otvaranju sezone odgraju tri veoma teške utakmice. Izabranice Celdara Durmića upisali su pobjedu protiv Eremu Banovića i poraženi su u duelima sa lavovima i orlovima. Mi jednostavno čekamo sad Igman kući sutra da, da, da pokušamo tu da pobjedimo što ja i ovaj, priželjkujem da jednostavno do, izađemo na teren, da damo se od sebe, da pokušamo da dobijemo tu utakmicu, imamo taj neki raspored sad, ovaj, kako bi rekli, riješili smo se tih nekih glavnih, glavnih kandidata za, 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 za prvaka, tako da ide nam neki taj raspored ovaj, na ruku malo sada da, da igramo te neke lakše utakvice, da vidimo gdje smo mi tu i tu je nek, neki naš, neki naš domet, domet, sa tim nekim ekipama. Gošće iz Istočne Iliđe imaju loš start u prvenstvu, trenutno su na predposlednoj 11. poziciji, bez pobjede su u dosadašnjem dijelu takmičenja. U Džamperu su uvjereni da uz ozbiljan pristup igri mogu do druge prvenstvene pobjede. Uz ozbiljan pristup ne, pobjeda trebala da duđe u pitanje ne samo što se tiče ekipe e, Igmana, ovaj, nego svake naredne ekipe protiv koje mi budemo igrali. Ovaj, treba da bude ozbiljan pristup i da pristupamo na isti način, ovaj, bez obzira da li već unaprijed znamo da je ta ekipa slabija u odnosu na nas. I ja se nadam i smatram da ćemo mi izvući pobjedu iz ove utakmice. Pozvala bi se uh, navijače da dođu da nas podrži. Uh, nadam se da ni sutra, a ne bi trebalo da, da, da izostane ta podrška. Ja u to ne sumnjam i nadam se da će opet biti pune tribine kao što su bile prethodne dvije utakmice koje su igrale na domaćem terenu. Utakmica četvrtog kola prvenstva Bosne i Hercegovine košarci za žene, džamper Igman, igra se sutra u areni Husein Smajlović sa početkom u 17. sati. Za Sportinfo, Mirsad Pripoljac. Došli smo do kraja centralnog Zenica Infa. Pratite nas i na web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji. Doviđenja. prigodnom svečanošću u zgradi Bihamka danas je u Zenici otvoren modern objekat u kojem će svi vozači iza Zenice i okolnih mjesta moći obaviti kompletan proces registracije vozila. Vozači će to moći obaviti u modernom tehničkom pregledu Agram Grupacije, a i osigurati svoje vozilo u Adriatic osiguranju. Pod sloganom Sve na jednom mjestu za prave vozače, čelni ljudi Adriatic osiguranja i Bihamka pred brojnim zvanicama danas su predstavili sve ono što će vozači imati priliku dobiti u ovom moderno-tehnički opremljenom mjestu. Danas smo se okupili ovdje kako bi ozvaničili početak suradnje između članica koncern Nagram i Bihank s druge strane, kako bi biti promovirali ovu stanicu za tehnički pregled gdje možete obaviti sve na jednom mjestu. Znači možete obaviti tehnički pregled, vozila, uslugu, registracije, produženja, registracije, a naravno i zaključiti policu osiguranja kod Adriatico osiguranja i Euroherco osiguranja to je u biti bi današnjeg dana. Pa kad ste vozač, znate koliko vam olakšava kad možete na jednom mjestu završiti apsolutno sve, a što vam je i zakonska obaveza da imate policu i da registrirate svoje vozilo. Lakše je naravno na jednom mjestu to odraditi, pogotovo ovako suvremenom prostoru kao što je ovaj danas. Bihamk je na teritoriji Bosne i Hercegovine prisutan već 70 godina, a u Zenici već 17 godina. Sve ove godine pružali smo usluge prodaje članstva, izdavanja međunarodnih vozačkih dozvola i dozvola za upravljanje tuđim vozilima. Imali smo servis za vozila. Početkom ove godine imali smo i problema koje se tiču servisnih usluga, ali to smo prevazišli i napravili takozvani rebranding tehničkog centra u Zenici. Mi smo sklopili ugovor sa Agram grupacijom, tako da će građani Zenice i svi drugi građani koji su ovdje gravitiraju moći od danas da dođu na novi moderni tenčki pregled, potpuno opremljen, uređen, gdje će moći da registriraju vlasto vozlo i dobiju određene popuste. To je posebno iznenađenje. Drugo, moći će da vozila servisiraju u iznajemljenom prostoru koji smo iznajemili firmi Zilić i Zenice koja je naš ugovoreni saradnik za pružanje usluga pomoći na cesti i naravno Bihamkova kancelarija, odnosno ured, ostaje za prodaju članstva i svih drugih usluga koje Bihamk nudi. Ono što je važno reći je da svi članovi, Govorim, svi registrirani građani Federacije Bosne i Hercegovine, mnogi to ne znaju. Prilikom registracije plaćaju 8 maraka, malo je, ali je Plaćaju za usluge pomoći na cesti informiranje. Pa dakle, vi svaki dan čujete da BiH saopćava informacije o stanju na cestama, a svi građani federacije, povodom tih osam araka, imaju pravo na dvije besplatne usluge u toku jedne godine i jedan prevoz vozilom, dakle, šlepom do 10 km udaljenosti, odnosno da se uklone sa ceste, da ne bi ovaj, smetao sa obraćaju. Unutar to su, dakle, besplatne, naglašavam, besplatne usluge i pozivam građane da pozovu 1282, Kada su u takvoj prilici pukla guma, neće da upali ili bilo što drugo, pozovite Bihamk, imate pravo na dvije besplatne usluge i imate pravo na jedno šlepanje. Za one koji ipak žele zahtjevniju uslugu, Bihamk nudi tri paketa. Start paket koji pokriva Bosnu i Hercegovino. Klasik koji pokriva teritoriji od Slovenije do Albanije, uključujući i nadoknadu medicinskih troškova, kao i Bihamk plus paket koji pokriva kontinentalni dio Evrope. Svečanoj ceremoniji otvorenja ovog modernog tehničkog centra prisustovao je i Fuad Kasumović, prvi čovjek Zenice. Znate da u Bosni i Hercegovini pa i Zenici sve više automobila, prosječna starost automobila nije baš optimistička. Prema tome, ovako savremen objekat koji sada su zajedno, znači kao brak, napravili Agram i Bihamk, će pomoći građanima u svakom smislu te riječi, a tu je zajedno i šlep služba Zilić, koja isto tako je u, u sklopu toga, jednostavno, kogod ima problema, ja sam prezadovoljno kogradonačen da gra Zenica dobiva ovako savremeni servis i šlep službu i sve ono što treba, ponavljam, nažalost, sve više automobila, sve više UDS-a, nadam se da će ovo pomoći građanima Zenice i okolnim mjestima. Novo otvoreni centar opremljen je najmodernijom opremom za diagnostiku i servisiranje motornih vozila, te je osposobljen za sve usluge vezane za popravku i održavanje motornih vozila, od kojih se izdvajaju sve vrste automehaničarskih radova, test i diagnostika motora, kontrola i optičko podešavanje trapa, vozila, špura, ispiranje motora, punjenje i dezinfekcija klima uređaja, popravku, odnosno prodaju i ugradnju pneumatika, te prodaja i ugradnju radnja autodijelova. Nalaze se na staroj adresi, ali u Novom ruhu. Direkcija Bihamka u Zenici, Blatuša, BB.